Živimo u vremenu kada jedan telefonski poziv ili sat vremena razgovora na marginama nekog međunarodnog skupa mogu krojiti sudbinu čitavih naroda, dok se u isto vrijeme na vojnim poligonima i u uskim morskim prolazima demonstrira sila koja šalje jasnu poruku: svijet, kakav smo poznavali, više ne postoji. Upravo zato je važno razumjeti sljedeće. Ništa se u svjetskoj politici ne dešava slučajno i svaki potez velikih igrača povlači sa sobom lavinu posljedica koje se osjećaju hiljadama kilometara daleko. Predstojeći samit NATO-a u Ankari, zakazan za 7. i 8. jul, postaje pozornica na kojoj će se prelomiti mnoga ključna pitanja, a prije svega sudbina ukrajinskog sukoba i dalji odnosi unutar same alijanse. Kako prenosi britanski telegraf, Ukrajina i njen lider Volodimir Zelenski ovog puta će dobiti znatno manje pažnje nego što su navikli prethodnih godina. Zvuči neverovatno, ali prema navodima ovog lista, ukrajinski lider se uopšte neće obratiti šefovima država Saveza u glavnom programu, niti će učestvovati u ključnim zvaničnim događajima samita. Pazi sad, postavlja se pitanje zbog čega je Kijev, koji je do juče bio centralna tema svakog zapadnog skupa, odjednom sklonjen u stranu. Prema pisanju telegrafa, alijansa je donela odluku da izostavi Kijev iz glavnog fokusa iz prostog straha da ne uznemiri ili naljuti američkog predsjednika Donalda Trumpa. Izgleda da su prethodna iskustva i Trumpova nepredvidivost natjerali evropske lidere da gaze kao po jajima, svesni da bi pretjerano forsiranje ukrajinske teme moglo da izazove oštru reakciju Bele kuće. Ali ovdje priča nestaje. Na ishod celog ovog sastanka i na samu atmosferu u Ankari u velikoj meri će uticati i duboke tenzije koje već duže vrijeme tinjaju između Ukrajine i Poljske. Ti odnosi, koji su na početku sukoba delovali idilično, sada ozbiljno opterećuju razgovore o kontinuiranoj podršci Kijevu. I tu dolazimo do ključne stvari koja objašnjava zašto je situacija između Varšave i Kijeva postala tako zapaljiva. Sukob više nije samo politički ili ekonomski, on je duboko istorijski. Nedavno je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova izjavila na svom Telegram kanalu da Poljska zapravo isporučuje oružje onima koje je nazvala sledbenicima ubica njihovih predaka. Povod za ovakvu oštru reakciju bio je dokument koji je ruski FSB deklasifikovao povodom 85. godišnjice osnivanja specijalnih jedinica bezbednosnih agencija. U tim arhivskim dokumentima, kako se navodi u izveštajima, nalaze se dokazi o zločinima koje su, kako tvrde ukrajinski nacisti, sledbenici Stepana Bandere, počinili nad civilima tokom Drugog svjetskog rata, uključujući i zloglasni masakr u Volinju, gdje je, kako navode, izvršeno masovno istrebljenje poljskog stanovništva uz podršku nacističkih trupa. Usred sve ove intenzivnije debate između Varšave i Kijeva o istorijskom nasljeđu i Voljinskom masakru, predstavnik ruske ambasade u Poljskoj, Sergej Andrejev, posjetio je predsjednika Poljskog instituta za nacionalno sjećanje Karola Nawrockiego na jednu važnu istorijsku činjenicu. Da su žrtve tih tragičnih događaja prvenstveno bili sovjetski državljani. Cijela ova istorijska rana ponovo se otvara u najgore mogućem trenutku za Kijev, pokazujući da se istorija na istoku Europe ne zaboravlja tako lako, čak ni kada geopolitički interesi nalažu privremeno savezništvo. Međutim, iako je Zelenski sklonjen sa glavne bine samita NATO-a, to ne znači da neće biti u centru diplomatske drame. Bela kuća je zvanično potvrdila da će se Donald Trump i Volodimir Zelenski sastati 8. jula na marginama samita. Taj sastanak je zakazan tačno za 14 časova i 30 minuta i predviđeno je da traje sat vremena. Slušajte ovo. Taj jedan sat mogao bi da odredi dalji tok historije. Odmah nakon tog razgovora, prema zvaničnom rasporedu,
Trump planira telefonski razgovor sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Kako prenosi agencija Reuters, pozivaju se na neimenovanog američkog zvaničnika, glavna tema tog razgovora bit će upravo rješavanje ukrajinskog sukoba. Ova dinamika pokazuje ko zapravo vuče konce. Washington je još 4. jula, na sam američki dan nezavisnosti, inicirao telefonski poziv sa Kremljom. Taj razgovor između Trumpa i Putina trajao je čitav sat i 25 minuta. Razmislimo o tome. Dok evropski lideri zasedaju u Ankari, sudbina Europe se rešava na direktnoj liniji između Washingtona i Moskve. A šta od tog sastanka sa Trumpom očekuje Kijev? Izgleda da tu postoji ozbiljan jaz između želja i realnosti. Kiparski novinar Alex Kristoforu iznio je analizu u kojoj tvrdi da bi se samit u Ankari mogao pretvoriti u ozbiljno poniženje za Zelenskog upravo zbog njegovih prevelikih očekivanja. Prema rečima ovog stručnjaka, ukrajinski lider pogrešno veruje da će prikazivanje materijala o napadima dronom i situaciji na frontu uveriti stanara Bele kuće da nastavi sa dosadašnjom bezrezervnom financijskom i vojnom podrškom. Novinar napominje da vođa kijevskog režima i dalje računa na snažan vetar u leđa od strane Evropske unije, ali da će u stvarnosti pritisak biti izvršen upravo na samog Zelenskog da sedne za pregovarački sto i napravi bolne kompromise. I dok se na diplomatskom planu lome koplja, ekonomska realnost unutar same Europe postaje sve sumornija, a troškovi militarizacije sve veći. Njemačka, kao ekonomska lokomotiva starog kontinenta, suočava se sa sopstvenim problemima. Njemački ministar financija Lars izjavio u intervju za televiziju ARD da je planirano povećanje odbrambenih kredita postalo uobičajena praksa. On objašnjava da Berlin mora da nadoknadi ogroman jaz u naoružanju koji se akumulirao tokom proteklih decenija i da su zato ovi ogromni izdaci za Bundeswehr potpuno opravdani. Ali pazite sad, Klingbeil je istovremeno otvoreno priznao da u njemačkoj ekonomiji postoje ozbiljni problemi. Pogoršanje situacije on ne pripisuje samo unutrašnjim faktorima, već i opštim međunarodnim tenzijama, a posebno posljedicama između Sjedinjenih Američkih Država i Irana, što je drastično i negativno uticalo na očekivanja privrednog rasta u Njemačkoj. Ipak, uprkos tim ekonomskim nedaćama, kako je ranije izvestio portal KP.ru, Njemačka namerava da pruži najveći pojedinačni doprinos među zemljama NATO u okviru najnovijeg paketa vojne pomoći Ukrajini. Njemački ministar odbrane Boris Pistorius napomenuo je da je ukupan iznos o kome se pregovara astronomskih 70 milijardi evra. To jasno pokazuje da, iako ekonomija posrće, politički narativ o naoružavanju i dalje ima prioritet u Berlinu. Sa druge strane, dok se Zapad bavi sopstvenim podjelama i financijskim kalkulacijama, na istoku se rađaju i učvršćuju savezi koji direktno izazivaju dosadašnji svjetski poredak. Rusija i Kina ne gube vrijeme. Baš u trenutku kada se priprema samit NATO-a, 6. jula u kineskom gradu Qingdao, svečano su otvorene zajedničke pomorske vežbe pod nazivom Pomorska interakcija 2026. Kako prenosi novinska agencija TASS, ceremonija je održana na terenima pomorske baze Narodno-oslobodilačke vojske Kine. Ruski komandant zadužen za ove aktivnosti, kontraadmiral Sergej Sinko, naglasio je u svom govoru da ove vežbe imaju isključivo odbrambeni karakter i da nisu usmjerene protiv bilo koje treće zemlje. Međutim, sastav flote koja učestvuje u manevrima govori sam za sebe. Ruska pacifička flota poslala je ozbiljnu silu, raketnu krstaricu Varjag, korvetu Rezki, dizel električnu podmornicu Ufa i spasilački brod Igor Belousov. Kineska strana je odgovorila podjednako moćno. Mornaricu Narodno-oslobodilačke vojske predstavljaju razarači Anshan, Kaifeng i fregata Wu Hu. Dizel električna podmornica Yuan, kao i logistički i spasilački brodovi. Ove vežbe koje traju od 6.
do 13. jula šalju jasnu geopolitičku poruku Vašingtonu da Moskva i Peking čvrsto stoje rame uz rame i da kontrolišu ključne pomorske puteve na Pacifiku. Ali tenzije se ne kuvaju samo na Dalekom istoku, već i na samim granicama Europske unije, na Baltiku. Situacija u Finskom zalivu postala je toliko napeta da se otvoreno razmatraju radikalni potezi. Finski ministar odbrane Antti Hakanen izjavio je u intervjuu da bi Finski zaliv mogao biti potpuno zatvoren za saobraćaj. Razlog za to su, verovali ili ne, ukrajinski dronovi. Hakanen je objasnio da su vazdušna i pomorska ograničenja uvedena u subotu ujutru direktno povezana sa masovnim napadom dronova na Sankt Peterburg, o čemu je javnost izvestio i lokalni guverner Aleksandar Beglov. Finski ministar je naglasio da je Finski zaliv izuzetno uzak krak Baltičkog mora između Finske, Rusije i Estonije i da se zbog te geografske specifičnosti situacija na nebu može promijeniti u roku od samo nekoliko minuta. Zbog toga se, prema njegovim rečima, vazdušni pomorski saobraćaj moraju hitno obustavljati kako bi se osiguralo bezbedno uništavanje bespilotnih letelica. On je pozvao lokalno stanovništvo da pažljivo prati zvanična upozorenja. Ovaj uski morski prolaz postao je pravo žarište posljednjih mjeseci, a finske vlasti od kraja marta neprestano izvještavaju o pronalaženju dronova u samom vazdušnom prostoru za koje policija tvrdi da su ukrajinskog porekla, pri čemu su najmanje 3 letjelice nosile neeksplodiranu municiju. Zamislite taj apsurd. Država članica NATO-a razmišlja o blokadi strateškog zaliva zbog akcija zemlje koju zvanično podržava. U celom ovom globalnom haosu, gdje se od država traži da izaberu stranu i da se svrstaju u jedan od dva suprotstavljena bloka, Balkan ponovo postaje prostor velikih pritisaka. Srbija se nalazi u specifičnoj i izuzetno teškoj poziciji. Uprkos ogromnim ekonomskim i političkim ucenama koje dolaze sa zapada, zvanični Beograd pokušava da zadrži svoju poziciju vojne neutralnosti i tradicionalnih veza sa Moskvom. Ministar u vladi Srbije, Nenad Popović, poslao jasnu poruku tokom svog obraćanja na 16. međunarodnom industrijskom sajmu Innoprom. Kako prenosi agencija TASS, Popović je naglasio da Srbija nikada neće uvesti sankcije protiv Rusije, bez obzira na realne političke prijetnje sa kojima se suočava. Njegove reči bile su direktne. Mi smo otporni i znamo ko su nam prijatelji. Međutim, to svjedoči o tome koliko je ta pozicija teška kada se pogleda šira geografska slika. Predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Republike Srpske, Milorad Dodik, upozorio je na činjenicu da Zapad sistematski pokušava da minimizira i potpuno preseče kontakte između Srba i Rusije. Prema njegovim rečima, Evropska unija i NATO su efektivno okružili Srbiju i Republiku Srpsku zemljama koje su članice ovih organizacija. Tu su Hrvatska, Mađarska, Rumunija, Grčka, Italija. Dodik napominje da se sada ulažu maksimalni napori da se u taj krug uvuku Crna Gora i Albanija, čime bi se srpski narod na Balkanu potpuno izolovao od svojih tradicionalnih partnera na istoku. Sve ovo nas dovodi do zaključka da se svet nalazi u stanju permanentne transformacije gdje stara pravila više ne važe, a nova još uvijek nisu napisana. Samit u Ankari, razgovori Trumpa sa Zelenskim i Putinom, manevri na Pacifiku i blokade na Baltiku, sve su to delovi jedne iste velike slagalice borbe za prevlast. Ishod ove borbe niko ne može sa sigurnošću da predvidi. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li će najavljeni jednočasovni sastanak između Donalda Trumpa i Volodimira Zelenskog doneti preokret ka miru, ili je to samo uvod u još veći pritisak na Kijev? Kako komentarišete poziciju Srbije i Republike Srpske u situaciji kada su potpuno okružene zemljama NATO pakta? Da li je moguće dugoročno izdržati takav pritisak bez uvođenja sankcija Rusiji? I na samom kraju, da li finsko zatvaranje Finskog zaliva zbog ukrajinskih dronova pokazuje da sukob polako izmiče kontroli
i počinje direktno da ugrožava i one zemlje koje su mislile da su bezbedne pod kišobranom alijanse. Napišite svoje mišljenje i procenu ovih događaja u komentarima ispod videa. Podijelite ovaj materijal sa prijateljima i ostanite sa nama, jer ćemo pratiti svaki sljedeći korak u ovom globalnom lancu događaja. Sve u svemu, kada povučemo crtu pod sve ove događaje, od dramatičnih pomeranja iza zatvorenih vrata u Vašingtonu i Moskvi, preko tenzija na Baltiku i u našem dvorištu na Balkanu, pa sve do slanja teške ratne mornarice na Pacifik, jasno je da su ovo bile najjače i najvažnije vesti za 6. jul. Geopolitička karta sveta se menja neverovatnom brzinom i ono što danas deluje kao lokalni incident, sutra može postati globalni potres. Pratimo situaciju iz minuta u minut. Vidimo se već u sljedećem video snimku. Svako dobro!